Ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović u izjavi za televiziju Vijesti najavljuje da će danas biti raspisana potjernica za jednim od navodnih vođa kavačkog klana Radojem Zvicerom, ali ne želi da otkriva da li imaju operativna saznanja gdje se on nalazi. Ne znam tačnu minutažu, ali ona je očigledno raspisana. Ako nije raspisana, biće raspisano toku dan. Sve da imam operativna saznanja, ne bih smio da ih kažem, jer bih upozorio gospodina Zvicera da ih imam. Ministar pravde Vladimir Leposavić dao je juče saglasnost crnogorskoj policiji da raspiše potjernicu za Zvicerom i još 9 osoba zbog osnovane sumnje da su kao izvršioci ili saučesnici učinili krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i krivično djelo teško ubistvo. Crnogorska policija traga za Zvicerom zbog sumnje da je sa više osoba povezan sa nestankom Podgoričanina u julu 2020. godine, a SDT koje rukovodi istragom sumnja da je u pitanju ubistvo, uprkos tome što nije pronađeno tijelo tog muškarca koji je bio blizak grupi okupljenoj oko Škaljarskog kriminalnog klana. Potjernicu za Zvicerom ranije je raspisala i Srbija zbog navodnih veza sa Veljkom Belivukom, poznatijim kao Velja Nevolja. Zvicer se nalazi u bjekstvu od kraja prošlog mjeseca, kada je u akciji crnogorske policije uhapšen Kotoranin Slobodan Kašćelan, koji također slovi za jednog od vođa ovog kriminalnog klana. U međuvremenu slovenačka policija razbila je ćeliju kavačkog klana koja je djelovala u toj državi i uhapsila više desetina osoba, osumnjičenih da su po nalogu šefova te organizovane kriminalne grupe prošvercovali najmanje 790 kg kokaina, vatreno oružje, ali da su nelegalno iz Španije u Beograd prebacili 5,6 miliona eura u kešu. Iako se kao vođe i tog ogranka pominju neka imena iz Crne Gore, Sekulović ne zna da li među uhapšenim kavčanima ima i crnogorskih državljana. U ovom trenutku ne. Presudno je važno da međunarodna saradnja funkcioniše, presudno je važno da svaka država u regionu, a Sloveniju možemo na određeni način posmatrati i na taj način, radi svoj dio posla borbe protiv organizovanog kriminala, jer bez saradnje država i službi bezbjednosti ne možemo na kraj da izađemo sa ovom pošašću. Ona zahtijeva koordinaciju. Na optužbe DPS-a da je vlada upravu policije ostavila bez službenih automobila i goriva i na taj način ugrozila bezbjednost i sigurnost svih građana Crne Gore, ministar Sekulović ovako odgovara. Oni ne vide svoj dio odgovornosti vezano za čitavu situaciju, a u kontekstu njihovog ponašanja tokom prethodne godine. Policija redovno funkcioniše, sve službe redovno funkcionišu, naravno da je ovo problem, ne pokušavam da ga minimiziram, ali je problem koji će ubrzo biti rješen. Iz policije su ranije saopštili da će na osnovu vladine odluke donijete sredinom maja sprovesti postupak javnih nabavki i na taj način riješiti pitanja službenih vozila, ali i nabavke goriva za njih.